I gdje ste bre ljudi, evo nas ponovo u Miki Gamesa, danas ćemo malo igrati Hunger Games na Sarmacraftu. Samo malo da se registrujemo, Možda čak idemo u kako se zove, samo da ga nađem. Skywars, ali prvo idemo u Hunger Games. Hunger Games, 2-3 partije. Pa glupi su. Okej, nisu glupi. Ja sam jedini. A na Hunger Games ih ima 3. Okej, ipak ćemo da igramo Skywars. Kako piše da ih ima 43? Pa idemo opet na Hunger Games. Sad ih ima više. Dobro, evo. 24. Od 24. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Izvinite što nisam pričao. Čekanje, opaje. Šteta. Ja, tačno.